Od Tuzle prema Gračanici ili prema Doboju, kako hoćete, nekih 7 km od Lukavca u naselju Sižje. Pored puta ćete vidjeti putokaz Farma Koza. Ako imate vremena, svratite. Svratila je i ekipa Agrokanala danas. A svoje vrata otvorili su nam Vojin i Bogdana Nedić. Krenut ćemo od domaćina, tako kažu, nalaže i čast i obrazovanje i odgoj. E, dobar dan, domaćine, kako ste? Dobar dan, evo dobro, kako ste vi? Evo dođe i sunce iz onog maglovitog jutra. Ja, ako Bog, da biće će lijep dan. A, čutno nekakva ova godina. Šta vi kažete koji se bavite poljoprivredom i nema, nema šta ne proizvodite? Je li i ovo neobično ovo vrijeme? Pa jest, jest. Baš ovo nije. Kad bi trebalo snijeg da bude, ovaj, ono nama sunce. Ali šta ću? Proti Božje volje ne možemo mi. Evo mjesto gdje se trenutno nalazimo, da tako kažemo, na samom ulazu Sižija. E, je li ovo vaša porodična imovina i metak? Jeste, jeste moje porodično, što kaže moja očevina. Imam tu jedan voćnjak dole, ovaj, imam tu oko 400 stavala javuke, a imam gore preko puta, ovaj, preko avutog puta, imam gore jednostavno stavala javuke. Ovaj, već je mi možda 15 godina. Znači, moj, moj, moj voćunak. Koliko imate sve ukupno zemlje, one, one baš pravo vaše koju vi i vaša supruga ste naslijedili? Pa imamo preko 20 tulma svoje zemlje. S tim što imamo tu, ovaj, brat mi nije tu, brat mi je u Novom Sadu, sestra mi u Doboj, pa znači i njihovo koristim. Znači sve što je porodično vi trenutno obrađujete? I, jeste, još, još imam i od rođaka, rodica, šta ja znam, koji mi tako dadu ovaj, da koristim njihovo, ovaj, pa Imao se posla. E, ja stigla kod vas zbog poljoprivrede, a onda omeđu vremenu doznajem da ste vi i predsjednik mjesne zajednice, sižje. Da, jesam predsjednik. E, koliko je trenutno stanovnika u ovoj mjesnoj zajednici? Pa ja mislim da nas ima oko 120. 60 negdje, 65 kuća, a 120 stanovnika. Ovdje su pretežno živjeli uh, Srbi, jel da prije? prije ali? Jeste, jeste, ali sad imamo ovaj tu... Uh, koji prodaju svoje ovaj, kuće, šta ja znam, pa imamo, ja mislim, osam porodica ovaj, romske nacionalnosti i pet porodica ovaj, muslimanske nacionalnosti. Jeste. Kako se danas živi u Sižiju? Kad se sjetite onog vremena, kad ste vi momkovali, kad su bili vaši roditelji ovdje, A, je li da neuporedljivo? Neuporedljivo. Znate šta, vrlo je teško. Ovaj, tu su ovaj penzioneri. <laughs> Ima sigurno možda i jednog desetak ovaj koji su na biro, nigde se ne radi. Ovi mlađi odošli Slovenija, Austrija, Njemačka, znači vrlo je teško. Vrlo teško je kod nas ovdje. Ovaj. Ima nas par koji se bavaju tako zemljoradnju, stočastu, što ja znam, ovaj, ali vrlo je teško. Vi ste se odlučili da se bavite baš poljoprivredom zbog toga što ne posla ili tako? Pa tako je. Ovaj. Nešto se mora raditi. U penziji nisam, na birovu sam, supruga domaćica si ne radi, ovaj, nečim se mora zanimati, moramo se nečim baviti. Nije farma koza jedino što imate i što radite. Čime se još bavite? Pa nije. Pored farme imamo, tako držimo ovaj, koke, nosilje naše, ovaj, pa imamo svoj plastenik. Ovaj. U planu smo iskopali smo ribnjak, ovaj, ali nam je prošle godine voda otešla, pa sad trebamo neku foliju, nešto da bi vi osposobili taj ribnjak, ako Bog da do sljedeće godine. A mislite da biste se mogli upustiti u to? Hoćete li znati? Pa znamo, znamo to. Nismo znali ni o kozama, pa smo naučili. Ja, ja, ovaj, a baš volim ovaj, volim da dosta konzumiramo ribu ovaj, a ovaj, ja ću žena inače i ribolovci. Imamo, idemo mi na jezero gore, imamo dozvolu, idemo na jezero Modracu ovaj, tako da gore pecamo. Ne mogu da vjerujem, vi ste jedna stvarno zanimljiva porodica. A supruga je još ovaj veći ribolovac nego ja. Ali ove godine, Boga, nismo ni jedan put od nismo ni jedan put mogli da odimo. Ovaj, Niste stigli, jel Nismo da li? stigli od ove ovaj godine, ali bit će. Niste Mi će vremena valjda. Ima puno posla, jel da? Ima, ima, puno se radi. Ovaj, znači, u nas je skoro radno vrijeme ujutru, kad ustanimo od 7 pa na večer ljetnih perioda, šta ja znam, do 9-10 sati se radi. Ali opet s druge strane, ako čovjek radi dobro, pošteno i kvalitetno, ima li mušterije, može li se zaraditi? Pa ima, znate kako, ovaj, mi nikud ne idemo, ovaj, znači mi što imamo svoji proizvod, ako imamo viška, mi to prodamo na, znači, na kućnom pragu, nikud mi ne idemo, znači mušterije dolaze tu i već su mušterije upoznate, ovaj, ima redovni mušterija, ima koji vide i nadpis pa dođu, ako imamo viška, to i prodamo, a znači za sebe moramo da imamo proizvodite za je, sebe, jest. a onda što pretekne, proda se. Prodamo, tako je. Dva sina. Dva sina. Školovala su se, da tako kažemo, eto, uz ove poslove. Je li tako? Pa jesu. Ovaj stani sin još ima ovaj, par ispreda završi, a ja, mlađi je završio mi pomorsku školu u Crnoj Gori. On je oženjen, ima ovaj, dvije čerkice. Ovaj, I on tako povremeno sad ide ili na tankere ili na jahte, šta ja znam. Uglavnom, Dobre, u doboju je dolao, povremeno dolazi ovaj ovdje na selo. Tako voli doći i unučadi, i djeca. I... Kada dođu, zabavljaju se, jel da, s ovim vašim životinjicama? I da, dogodinu. da, unuka pokotovo, ovaj divna, ona odmah samo vidi da čuvamo koze, da ih daje ovaj, hranu, da ih vode donosi. Evo nas ušli smo u štavicu gdje se nalaze ovaj, koze. Ono što mene U prvom momentu zateklo je da ne osjećam nikakav neprijatan miris. Kako to postignete, Vojine? Pa znate kako tu svako jutro, ovaj, tu se čisti, mete, mijenja se voda, hrana im se daje ujutru sijeno. Znači tu treba da bude tako u ponašem, treba da bude ovaj jako, ovaj, čisto. I bar mi se trudimo koliko možemo ovaj da održimo tu, znači u našoj stali. Ako je higijena na nivou, onda i nema potrebe, jel da, da se osjeti taj neprijatelj? Pa sigurno je tako, sigurno. Koliko trenutno u ovom objektu ima koza? E, trenutno imamo e, 28 koza e, i dva jarca. I imamo jedno malo ovaj koje je okozito prije možda do mjeseca i po dana. A sad očekujemo, znači, ovaj oko 15. 16. januara da počinju koze, da se koze i ponašemo ovaj da se sve skozne. Znači, trenutno, budući da su skozne, nema mlijeka? Trenutno nema mlijeka. Mlijeka već nema, ima možda i više od mjeseca dana kako smo njih zasušili. Ovaj. Znači, trenutno niti imamo mlijeka, ni sira, ni sirutke, ništa. Znači, sad trenutno do otprilike početka marta. Znači, početko marta će početi ovaj proizvod da... Um, ono što me je također iznenadilo jeste da ste vi napravili štalicu tako da svaka ova koza ima svoj boks. Zašto? Pa znate šta, ovaj, nama je to nekako praktičnije. Ovaj, ona ima svoj boks, znači tu dobija hranu, tu ima frišku vodu, ima ovaj, jašte za sijeno i kad se jare, ona je sama tu. Znači, ne boji se da će neka druga udariti nju ili jare ili ne znam i ja. I tako da su mi, znači svaku kozu ovaj, koja je s kozna, mi smo njih odvojili da je posebno ima svoj boks. A kad krene to jarenje, imate li potrebe da zavete veterinara ili ste već naučili dovoljno sami? Pa znamo nešto dovoljno, ali žena je tu ven vetrina, kad se go neko uzi. Žena tu više, ja joj pomažem. Ona umije, jel ona da? Ona tu umije, ona umije. Koliko otprilike ove vaše koze, hajde da prvo pa popričamo o pasmini. Koja je pasmina u pitanju? Kod nas su, uh, pretežno su ovaj, alpinke. Znači, imamo samo ovaj, ukrišteni uh, tri burski, A znači, inače, sve su alpine. I koliko se puta one, recimo, jare godišnje? Pa, one se godišnje jare ovaj, jedan puta. A imamo sada ove godine ovaj, već druge jarce ovaj, dobijamo od jedne. To je nam prvo jare i koza koje su kupili. Ovaj. Ona se znači dva puta prošle godine. U prošle godine ovaj, dva puta se kozla po dvoje jariđa. Da li imate puno posla oko uh, nabavke te hrane? Uspijete li šta proizvesti sami? Pa uspijemo, uspijemo ovaj sijom mi sebi i pšenice i trikitale i zub i kukuruz. Moramo se pripremiti dovoljno bala da imamo znači preko zime, ovaj, slamije da imamo za prostirku. Ovaj, uspijemo, a ako bi zafali znači da moramo dokupiti, što nam fali moramo imati znači. Je li poskupljala proizvodnja? O, jest. Jest, vaše je proskupala i, ovaj, i mi smo ovaj, bili, mislim morali su mi da svoje proizvode, Poskupimo, pošto je bilo kurs bio, dostiguo je i 90 maraka kod nas domaći. Ovaj, I da se nismo mogli uklopiti, morali smo mi da dižimo svoje proizvode cijeno malo. Budući da sve to sijete što ste već pomenuli, da li ostvarujete poticaje na tu sjetvu? Dosadni sam, ovaj, ali ja mislim sada ovaj, od ove godine ovaj, da ću početi ovaj, da ostvarim taj poticaj. Jer imam dosta ovaj, i zemlje koje mi daju, ovaj, komšije i rođavaci, šta ja znam ovaj. Ja bilo bi malo ovaj povoljnije za nas kad bi imali neki poslacaj od opštine od, Znate, barem gnojivo da kupite da. od tog novca, bilo bi vam... Da, da, baš, baš koliko toliko, što on kaže, da imamo neke pomoći. Gospođa Bogdana je spremna da nas primi u, u kuću, tamo je pripremila i neke proizvode koje će nam pokazati šta to ona sve radi. Ali ja najavih malo prije da ću pozvati e, Bogdanu da mi se pridruži ovdje u štalici, jer ona kad priča o svojim kozama, e, morate osjetiti tu ljubav. Jel' to je zaista tako ljubav? A da, jeste. Jeste tako je ovaj, velika ljubav. Znači da nije ljubav, one sigurno tu ne bi bile. To što jest, to je tako. Znači, ja kad bilo koja od njih da se okozi, bilo koja da sve nešto novo što se dešava, ja sve bilježim se u rokovnik. Svaka moja koza ima ime. Ja mislim da je tu tako i u redu, jer ti nećeš moći, ovaj, kad ja sad kažem kozla se koza, koja je se kozla? Šta ću o tebi reći? Ja te kažem bilka se kozla. Primjera radi, to je bilka. Ovo je ona, Jest, jel to da? To je ukršteno, ovaj, burska koza. Jako dobra. Ona se treba znači, da se... Da se o, Jeste. si, jel da? Ona će otprilike tamo krajem, ovaj, uh, početkom februara treba da se okozi ona. Ovaj, I šta mislite godine? koliko ih je unutra? Pa šta je znam, prošle godine je okozila dvoje uh -huh. i nekako su mi sve ovako, mada čovjek pogriješi, ali nekako mi ide na troje. Mada za mene ništa ne znači to troje više i da mi okozi dvoje. Ja, vas, ja malo prije vama kažem, šta baš super da bude troje, vi kažete nije dobro, mi nije zašto dobro. je dobro? E, pa nije dobro, znate kako, sad koliko postoji mogućnost, da li će ona njih moći hrant, a šta ja sad nemam druge koze da ja ili pomuzim pa na flašicu ili da to jare dam drugoj kozi. Jer i druga koza ima svoje ojice. Jer jaliće. ona će imati istu, naravno. Znači, kad neko kaže dobro je troje, ja ne bi. Ja više volila dvoje, jedno, dvoje, dosta. Pa neke kako treba. Kako treba. Kad krene to jarenje, evo vaš suprug kaže, vi ste veterinarka, kaže, ona sve zna, bude li problema? Pa budi, znate kako. Meni se hoće tako da sam ja od prilike upratila, da sam ja ovaj, upratila njihovo parinje, ja sebi to zapišem u, ovaj, u rokuvnik. Od prilike i onda znam, ko ako ima više jarića u sebi, ona će od 150 dana, ona će se poći prije kozit. Znači, može se krenuti, na primjer, 146. dan ili 7. ili 8. A ako ima manje jarića, može preći preko 150. Znači, ako ima više jarića, prije će se poći kozit. Vidite kako vaša evidencija dobro dođe. Jest. Vaš rokovnik. Yes. E, a koja je ovo? Jogu... A knjiga sve pamti. A koja je ovo koza? Ima li ona ime? Ima li ona ime? Ona je naša mala, se zove. Mala. To je koza Prvi, prvu kozu koju smo mi kupili je bila mama koza, to je njena majka. To je bilo prije četiri godine. Njena majka je otišla, nije više tu ovaj, i ona je dovela ovu malu. Znači, ova mala je se okozla, njoj su sada, ona je imala treći, znači imala je treće jariće, da bi ona prošle godine u septembru okozla se ponovo. Okozi dvoje tih jarića, ono jedno je bilo, nešto nije baš bilo kako treba, smaklo je se. Ovaj da je tova koza kad je se okozila prošle godine, kad je okozila druge jariće, ovaj, da je ona posle kad je se okozila ja je pomuzla 2 litra i 400 mililitara sam namuzla mlijeka od nje, od ovi kozi. I zato sad gledamo na, na svaki način da potomstvo ostavljamo. Zato što je dobra, dobra, pokazala se dobra. Jeste. Znači, ne bi bilo dobro da sad čovjek kupi od jednog šest ili deset koza zašto tu ne treba ti tu. Ovaj, pusti, pusti, nek se kozi ona jer si već vidjela da ima ona dobro potomstvo. Pa primjera ova da ima dobro potomstvo, pa ova roga da ima isto potomstvo dobro. Znači ostavljaj sebi ti od svojih koza potomstvo i za šest godina imat ćeš ono što tebi treba. Znaš šta imaš. Znaš šta imaš. E eh, to je upravo. Jer neće tebi niko prodat kozu da kaže koza je ovaj dobra ili ono neće. Neće. Ja sad ne mogla od njih izabrati da neku prodam da sad neko kaže da im prodaj kozu, ja ne, ne znam, one su meni sve dobro. Ili ćete doda... i vi odabrati da prodate onu koja vam je najlošija? Ja, kad bi bilo veće da prodaš, onda bi kao razmišljali, evo mogli bi ovu primjera. Tu ne dam ovu, ne dam ovu, yes. to vam je kao ona narodna posljedica, yes. dobra cura i dobra krava ne idu iz male, yes. iz, iz sokaka, yes. iz ulici, yes. eto yes. da tako kažem. Yes. E, Nakoliko, evo kad ste spomenuli taj prinos i to mlijeko, koliki je otprilike prosjek mliječnosti vaših koza? Uh, pa znate kako uh, mi smo do prošle godine znači kad smo ih muzli imali smo na jedan obrok otprilike oko 20 litara mlijeka od njih za mene je to najnormalnije uh, da kupiš sad kozu sad sam rekla da kupiš kozu onako sve ima svoje, do kvaliteta jest do kvaliteta jeste ali za nas ovako mi Uh, proizvode, sve proizvode, znači njihovo mlijeko, ja sve što proizvodim, to je za naše potrebe. Ako ja imam nešto viška, naravno da ću prodati. Jer muž nigde ne radi, znači na birovu. Ja domaćica kod kuće, sve kod kuće radiš. Sve što možeš uraditi, ja slobodnog vremena nemam. Ako sirim, ako nešto radim, znači to sam uradila. U slobodno vrijeme ja pravim druge proizvode. To ćemo vidjeti kad uđem u kuću, to ćete vidjeti. Kako ste se naučili praviti te kozije proizvode? Ja čula sam da je vaš sir fantastičan, nahvaljen je. Jeste li to znali prije, vam se neko u, u, u vašim kućama, u domaćinstvu bavio kozarstvom? E, nismo, nisu nam imali niko kozarstvo, ovaj, nisu imali koze, o, jesmo krave. A mi ovako kako smo krenuli sa tim proizvodima, znate kako, bilo je ovaj, slučaj evo da nije uspio sir. Ode, bacaš, nema tu. Znači, nikad nije niko od prvi put uspio nešto u Kad ste se učili? Kad sam se učila, no, naravno. To ti je isto ako kad ili veziješ, ili pleteš, ili heklaš, pa po pogriješ i pori, nema ti drugi. E, tako ti je i sir. Isto. Dok mi nismo već jednom došli, ovaj, znači, so, no, svom po sebi, onako, vidiš, ne odgovara, treba ovo, da li treba ovo, da li treba ono. I na kraju, smatramo da smo uspjeli dobiti neki kvalitet. Koje je sad sve vrste sireva pravite? Koji je po vama vaš najbolji? Pa imamo mi ovaj, mladi, tvrdi, onako polutvrdi sir. To naše mušterije najbolje znaju. I imamo dimljeni sir jedan za nas, ovako i za nov, ovako, na našim prostorima jedan od najboljih što se pokazuju da je sir ekstra znači ekstra. Pravimo isto u maslinovom ulju, to, su, to je to što smo mi pravili. Imamo onako ovaj mladi sir e, o, koji ide u sirnicu, onako ga samo u sirnici ga onako cijedite i to je taj sir. A ovaj drugi sad, taj polutvrdi sir, ja to o, u presi presujem, presujem ga onako da ga ocijedim, bude onako polutvrdi sir. Znači dodaš malo soli, sir je to onako nevaljao svoje hvalite. <laughs> <laughs> Pohva pohvalili da. su vas drugi, ne brinite. Do, Sad ćemo hvala. nativati mog kolegu Edina da se pomakne skroz nazad, zato što hoću da vas pitam koliko na ovaj broj koza treba da bude uh, jarčeva. I evo ovamo mislim da imamo jednog jarca o kojem je malo prije vaš suprug, prije nego što smo počeli snimanje pričao jednu priču. Je li, je li da ovo bi jarac? Ovako na ovaj broj koza, ovaj obično bi rekli može jedan jarac. Mada što smo imali prošle godine jarca, jednog mlad je isto bio, sin od, od ove sada dole što smo govorili, mm -hmm. od ove mali. Ova, imali smo jarca, a imali smo još jednog. Ta jarac znači koji je, kad vidi da se koze već ovaj, hoće da se pari, on ne da pridoći drugome jarcu. Znači ništa, bez obzira koliko njih tu bilo, tih jarčeva, ne da on pridu. Znači, on je dominantan tu, nema tu. Znači, A to je vama problem? I, ja, ali je, uspjelo je. I ja sam govorila, ovaj, tu, ja sam sve govorila, rekao, neće tu moć, To tako ne idi. Ali sve se završilo kako treba s tim jarcom. I ovaj, da smo ovoga jarca, ovako tu, on se zove žu. Aha. On se zove žu. Ovaj, žu. <laughs> jedan umatičeni, sad je muž rekao, ovaj, uzeli smo ga, nije, ne znam je li mu 8 kilograma, pitali je li tu po kilogramu se prodaje, kože? ne. Kaže o 200 maraka. Ništa. Taj ništa. mali jarac. Taj mali jarac, znači nema to, to te ko ovako kumače, nema šta. Kaže 200 maraka, ništa, mi smo njega kupili. Jer smatramo da nam bar od tako nešto imamo malo nešto kvalitetnije. Ali bitno je imati i dobro gjarca. Jest. Jest o, za dobro ovaj potomstvo je ovaj bitan je jarca. Znači... A koliko dugo ovi jarići ostaju sa majkama nakon što se e, ovaj oni ovaj sa majkama sve zavisi. Ako mi smo na primjer prošle godine imali potražnju za mlijekom i mi smo tako odbijali njih. Znali smo na primjer klijent od od mjeseci po dva mjeseca i odbijali, ovaj onda daju su. ovim jarićima se daju koncentrati, to vešta ide od njihova ni mliječni i tako. I uspjeli smo. Znači uspjeli smo dobiti to mlijeko da imamo, a i Jariće smo uspjeli što smo htjeli prodati. Prodali smo, eto. Ko se sad neko zatišje, da tako kažemo, čekamo da, da se koze okoze, nema mlijeka, znači nema puno posla, ne prave se sirevi. Vaše koke koje imate vani, koje ćemo pokazati, trenutno ne nose. Ne nose. Ovaj, <laughs> tako da da tako kažemo, nekakvo zatišje, ali za ženu nije, budući da su novogodišnji i božični praznici. Da. Evo, uskoro će Božić. Koliko vi imate posla ovih dana? Radite li puno Boga? <laughs> pa radimo. Znate kako, domaćica kao domaćica, znate i sami, uvijek ima posla nekog. A kad idu tako neki praznici, jer radujemo se. Znači, raduje se to mi, nešto, ne, Bog zna, nema da te nešto obraduje. Kod nas u seli je tako se tužno, žalosno. Pa eto kad ide taj Božić i šta je ja znam, tako ti praznici, obraduješ se. Raduješ mu se eto, tako. Znaš da će se okupit barem tad u barem za taj Božić da će se okupiti u tom selu malo Pororice. više naroda. Sa domaćicom na kraju u kuću. Kuća topla, a na stolu nema čega nema, sve domaći proizvodi. Ja hoću samo malo kratko da se još dotaknem koza o kojima smo razgovarali. E, osim mlijeka, sira, uh, ono što sam ja vidjela na ulazu u vaše dvorište je kozije maslo. Da. Je li moguće ima. da postoji ima. kozije maslo? Evo, tu je tu. Pa zašto je dobro kozije maslo? Uh, kozije maslo, znači tu je topi se iznutrica od koza. To su koze koje mi koljemo, što smo mi sebe uzeli. Ti topi se ta mast ovaj, i ja to istopim, procijedim po jednu tepsiju pa je sjećem onako na, kao mali baklavice. Dobro. Ovo je dobro i za pluća, za bronhije, za kašalj. Žene koji voli šminke i ovako nešto kao kozmetika. Nisu koza jedino što vama nalazi posla. Vojn kaže ne da sjediti tokom dana nikako, počitav dan se radi. Malo da se našalimo. <laughs> da. Ali što sve proizvodite? Od ovih naših ovako domaćih proizvoda. Tako je. Ovako krenut ćemo od ovde. Ovo je recimo kako no kažu jedna velika bomba, jedan vitamin, vitaminski sok. Znači u sebi ima sastav mrkva, cvekla, jabuka, kruška, uh, grušće. Ovaj sok od arunije, čista arunija. Arunija svojih nemamo, znači svojih ne arunija nemamo, nego mi ovaj uh, naš manastir Ozren gore. Okay. Oni imaju tako tih biljaka, nekad je znalo i propast, a meni uvijek bilo žao. Zašto da propada kad se može iskoristiti? Pa oni nama Gori daju, tu jest, oni, oni s nama dao, pa to mi uberemo, i napravimo sok, onda ostavimo sebi sok, a damo i manastiru. Sok od smokvi, Aha. ali sok od lista smokvi. E, dobro. List od smokvi, ovaj, uberu se zelene, znači zelen list, uberu se, dobro se operu, se onako se sredi, ubaci se stavi se u šerpu, natopi se vodom koliko ima ovaj da potopi te liske i to se prokuha, ohladi se. Ovaj znači ohladi se, ocijedite se to i ti ovaj šećer dodajete po vašoj želji. Hoće znači, što sirup ko, i jes, da bude jes, da, jes da se odmati. onako jest. Uh -huh. Ovo je sirup i za mene je najljepši recimo kada se razblaži sa vodom i da se doda malo leda. Liker od gruđa. Standardno onako naši domaći, ovaj liker ništa posebno. Recepti, da, da. Ja, ništa posebno, onako alkohola, rakije, šta već ubaci se, bobe, najzrelije, najljepšije koje su u šećera, po želji, kako hoćete, ostavite, nek stoji, može stajati koliko hoće, procijedite, to je to. I samo da probamo. Ovo, ovako, ovo je jedan sirup od ovaj pokvici. Od bokvice sirup. Kad budu bokvice zelene najljepše, onako modre zelene liske, nabere se, opere se i siječi se positno. I sjeće se i stavlja se red šećera u tegle. Red šećera, red bokvice. Red šećera, red bokvice. Da se sve to ne utroši što imate. I te tegle se ostavljaju zavisi sa koliko vi imate. Da li ćete dvije tegle imati, da li jednu, ne znam. I to se ostavi preko noći da prenoći. I sutra se radi drugi postupak. Ako vidite da imate dvije tegle da vas se ovako dolo u sve bilo a vi onda stavite u jednu tu teglu, sve preručite u drugu jednu teglu. Mm -hmm. I tu se ova ukopava u zemlju. U zemlju? Jeste. A, dubina je zemljišta 40 cm. iskopa se ovaj, jedna jamica i stavi se dole kao neka podloga, daščica, crijep, bilo nešto. A tegla mora biti zatvorena hermetički gore folija pa poklopac. Ovaj, i to se stavi na tu daščicu, tu u tu jamicu i stavi se ponovo ovako daščica jedna na tu teglu i to se zagrne zemlju. I to s tri mjeseca stoji u zemlji. Tri mjeseca. Tri mjeseca. I zabilježite sebi ovako, nemoj da bude kako od mene što sam ja jedno nisam. Da pogrešno mjesto tražila. Yes. <laughs> e, zabilježite sebi, ja sam sebi stavila sad, znači daščicu, neće više. E, kad prođe tri mjeseca, vi to otkopate, izvadite iz zemlje i se samo da vidi što se dešava, kakvi je to u postupu. Znači. One su, ova, bokvica je dala svoj boj, znači svoju ono aromu, je ne, šmek neki. Šećera nema, sve tu se stopilo. Po pravilu, kad se izvadi taj sirup iz zemlje, po pravilu da samo ga procidiš. Za mene nije to, to bilo. Ja sam više volila da ga uzmem i stresim u šerpu jer ostaće mi u Jer je to uh, gusto. Uh -huh. Ostaće mi na onoj sada, ovoj bokvici, ostat mi onog sirupa pa meni bude žao. Aha. A ja dođem u jednu šerpu, pa to stavim na ringlu da to se meni malo zagrije. zagrije. Da mi opusti ono, da bude ređi. I onda vruće, ovako ove flašice ili teglice, šta već. I popakujem, zatvoriš sirup. Je li, je li to neki lijek? Jeste. To ti je ovaj, sirup za, znači kašalj, za pluća za, znači čisto sve ovako znači što je povezano sa plućima. E tu je taj sirup. Svaka čas. Kako ste došli do tog recepta? E to sam našla na internetu. Mm -hmm. Žena je ovaj pravila, sad ne znam odakle je žena, žena je pravila mene zainteresovao sve što je prirodno. Jo, samo Jeste neki. probali na, na vašim ukućanima ili na nekom jesmo, taj Jesmo, jesmo. Jo, prvo sam sad jo, Radi, probala. jel da djeluje? Ma super, s godini ćemo deset igla zakopati. Ajvar. Znači, naše paprike, naši proizvodi, sve od naše, naša tikva. Dal muškantna ili hokaido, od koje mi pravimo ajvon. Ovaj, A stavljate i bon, tikvu da. unutra? E nisam probala sa tikvom. E, e, znači, ide, dal muškantna tikva, dal hokaido. Ako je hokaido tikva, ona se obari. Ili muškantna, nije bitno koja. Ovaj, ako je hokaido, ne guli se joj korica. A vi sjete te tikve? Ja, ja, mi, mi sjemo te tikve. I napravi se to evo, postupak onako kako svi pravi pekmez od jabuke. Svi znamo kako se Standardno. pravi. Standardno dobar za popravić jest, železo. Jest. Ovako neizostavno naša smokva uvijek nešto od smokvi. Ovaj, džem od smokvi a u kombinacija kruška. Aha, stavite više, krušku. Više, više kao marmelada. Je jest, više je marmelada. Ekstra znači mm -hmm. na pravu. Čisto našo, znači sve našo domaće tu je tu. Sirće, od divljih jabuka, znači samo niklica naša. Najbolje. Muž bio vrijedan pa je on nama tu tako sabru gore i odsjedio murom ga spomenuti, znate kako je. A, a, a to je super, a to je super stvara, sve što treba jeste da se isjedi ta jabuka. Jeste. I da jest, je zapakuješ. Jeste, ništa drugo. I da je zapakuješ. Tako da smo mi sa sjećetom super prošli, pro, ovaj prošle godine. Naše salate, imam salate koje nisam iznosla, ne mogu ja tu sve iznijeti, meni je tam špajz. Domačica je prava, da znate, nema čega nema u kući. Ljuti kao fafarone, mm -hmm. ali su okrugli ovako papričice, ekstra su. Znači nisu ljute, ono previše, znači normalno onako da ja se uzmem nožić pa pomalo sjećim, pa tako, mene odgovaraju, ekstra su. Znači čisto pasterizovano, ništa, ništa hemija, ništa, pa ovaj, um, Konzervans, svinobron ne. Nikakvi dodatak? Ne, dodataka. ništa. To nema. Mm -hmm. To I nima. Išta mi objasnite šta je ovo ovdje? E, ovo je liker od anisa. Od anisa? Jeste. To je jedna začinska biljka koju je sin iz Indije donio odatle, pošto mm -hmm. je sin mora plovac. On je donio te nama začine i on ađe mene izbaci, slučaje na internetu izbaci. Anis, vidimo, on ima krakove, kao petokrak. Ja otvorim, uh, ono liker, tamam. Aha. taj začin se samilje pa se stavi u alkohol da stoji samo onako uh, možda mjesec dana da stoji. Sad mur, mora se to sve mučka. mučka. Znači sin sad kad na plovitbu od nama je dobije spisak što se treba jeste. da donese. Dobro. Šta će <laughs> nam donijeti? Ova, liker ekstra, znači aroma, bronhi, bombone, to je to. A svašta. Ovo, naša neko kaže malina, neko kaže kupina. Isto naše, liker. Naše crni, Divlje i ove kupine malo nekako. Mm. Isto je ovaj liker. Prelijep. Ko šta voli, nek izvoli. <laughs> tako je. E sad smo došli do sušanog bilja. Već smo spomenuli bokvicu, spomenuli smo listac smokve. Ovo je šipak, to možemo prepozati. Ovo je žalfija, je jeste, li tako? Jeste. A ne znam šta je ovo. Ovo su e, predjele iz oraha. I to koristite za nešto? E, to vam je za srce. Ne mi pričati. Jest, jedan čaj koji uzmete ovako četir, pet ovih listića uh -huh. i naveče potopite u jednu stijelu šerpu, šta već potopite, na litar vode. I sutra da stavite tu da prokuva. Kad prokuva, procijedite. Dobijete ovaj, boja čaja ovako, kao ovaj evo ovako boja Znali su i meni reći da je tu previše toga, ali ja u tom uživo, meni je to lijepo koliko mogu. Ja ne moram sad napraviti 20 jedlo, napravit ću 10. Da li šipak, da li džem ovaj, da li ono, znači i na kraju čaj, pa zašto ne bi? Priroda puna svega. Uvijek su znali reći koza, pomeni ću opet koze, kaže prati trag kozi. Tako i jest. Kreni za kozum. Sve što koza uberi, uberi i ti. I našu se sebi lijek. Neće koza svašta, a zašto, a mi hoćemo svašta. Mi hoćemo sve, ljudska bića, mi hoćemo. A dek što koza, ajmo i mi. I onda oboljevamo, dobijemo onda. karcinome debelog crijeva, želudac nam nije dobar zato što jedemo svašta, ne jedemo ono što treba. Muž nije spomenuo ovaj, prije šest godina da ima karcinom debelog crijeva. I da je se muž izliječio. Znači bez operacije, samo imao zračenje. Bez operacije čovjek se izliječio zahvaljujući psiha pod broj i ovako ovo što mi radimo. Znači, hrana domaća, jeste, ljekovito sve, bilje. Znači ljekovito bilje, hrana, kozije mlijeko, kozije mlijeko proizvodi, plastenik. Muć je spomenuo da znači ni, mi plastenik ničim ne prćemo. Znači kozije mlijeko i kopriva žara koja se potopi i ona tečno se uzima, miješa se sa mlijekom i prćiš svoje proizvode ne moraš ga oprat, ne moraš ga obrisat, pojedi ga slobodno iz pastenika. E, to je, na, eto, to je vojn tako prošao, znači da se čovjek izliječio od karcinoma debelog crijeva. Znači da smo imali, posle svega toga, da su na poziva i poziva smo imali i da su ljudi dolaze kući da pitaju šta je muž trošio. Znači, 21 preparati vojni je trošio koji je bio zalijepit na frižder jedan papir i na u sve piše preparati koje on trošio. Vojin je to sve trošio. A znao je se našalt kaže oni misle što sam ja ovaj u horoskopu rak pa da mi nešto može e ne može. I tako <laughs> je ja i, i tako je bilo. A sve su to jele da domaći proizvodi sve. koje su bili na sve. Je sve iz prirode. Sve. sve, znači sve, pa vojnin je pio sok samo što nije cijedit krompir i luk. Ono je sve, znači sve što je se moglo odcijed vojni pija. Ukoliko bismo u našoj emisiji dijelili ocjene domaćinima, ovi današnji bi imali čistu desetku. Ukoliko ste i vi proizvođač hrane i želite da vas posjetimo, ako imate neko pitanje, prijedlog ili sugestiju, pišite nam na naš mail agrokanal@rtvtkba. Potrudit ćemo se da isponimo svaku vašu želju. Za uzvrat tražimo pola sata vašeg vremena i iduće subote. Hvala za pažnju.